Euzu billahi minešeitanir racim, bismillahirrahmanirrahim. Draga braćo i sestre, cijenjeni vjernici, eto ovim putem iz džamije vam se obraćam da eto prenesemo ovu džamijsku atmosferu u naše domove. Budući da nam dolazi mjesec Mubarek Ramazan, govorit ćemo na temu prelijepe vrijednosti Ramazana i posta u 10 tačaka. Prva tačka jeste kako je poslanik alejhi salatu vesselam ashabima, muslimanima i muslimankama najavljivao mjesec Ramazan. Pa je to sročio u 5 rečenica. Pogledajte, draga braćo, kako poslanik sa oseleme fascinantno, prelijepo objašnjava dolazak ovog nama dragog mjeseca. Pa kaže, došao vam je blagoslovljeni mjesec Ramazan, u kojem vas prekriva Allahova dželešanova milost. Druga rečenica, u kome se praštaju grijesi i primaju dove. Treća rečenica, kaže Allah dželešanova gleda vaše natjecanje, takmičenje u dobrim djelima i sa vama se ponosi ispred svojih meleka. Četvrta rečenica, pa zato kaže pokažite Allahu što više dobrih djela. I peta rečenica, jer zaista je uskraćen i nesretan onaj kome u ovom mjesecu bude uskraćena Allahova dželešanova milost. Dakle, ovih 5 sretnih najava koristi ljepota Ramazana. Boži poslanik je rekao kao doček mjeseca Ramazana. Hadis bilježi Taberani sa Sahih Senedom. Druga vrijednost jeste da postom čistimo duše od grijeha. To je u stvari i cilj, primarna cilj mjeseca Ramazana, da se očistimo od grija, što više da očistimo naša bića od grija, da bi nakon toga što slađe imali užitka i uživanja da postimo, da učimo Kur'an, jer je to mjesec Kur'ana u kome je objavljen Kur'an. Allah dželešanu kaže u suri Bekare 183. ajetu: "Ja ehledine aminu kutiba alejkum sijamu kema kutiba alejledine min qablikum la'alekum tatqun." O vjernici, propisuje vam se post kao što je bio propisan onima prije vas da biste se grijeha klonili. Dakle, Allah dželešanu ovdje govori da je primarna cilj posta da se očistimo od grijeha. Treća vrijednost jeste da Allah dželešanu za post neizmjereno nagrađuje. Dakle, poslanik sa sebi u hadisu koji bilježe Buhari Muslim kaže svako djelo pripada njemu i nagrađuje se desetostruko do 700 puta. Osim posta, jer je uzvišeni Allah rekao, dakle ovo je hadis Kudsi, osim posta on pripada meni i ja za njega posebno nagrađujem. Postač ostavlja svoje jelo i piće i požude radi mene. Dakle, islamski učenjaci govore da za post niko ne zna preciznu cifru da upiše od meleka za to Bogu ugodno djelo, za taj ibadet, nego će Allah dželešanu osobito neizmjereno, kako on zna i umije, uzvišeni i veličanstveni nagrađivati. Četvrta stvar jeste da post i Kur'an, rekao smo, kako kaže Allah dželešanu u Kur'anu sura Bekare, šehru ramadana ladi unzile fihi l-Kur'an hudeni nas, وَبَيْهِنَاتْ مِنَ الْهُدَوَ الْفُرْكَانِ. Dakle, mjesec Ramazan je mjesec u kome Allah dželešanu objavio Kur'an koji je uputa ljudima jasan dokaz, rastavljač istine od neistine. Dakle, da ozarimo naša srca, da osvijetlimo, probistrimo naše umove, da naše jezike uposlimo u učenju Kur'ana, čitanju Kur'ana i primanju svih tih pouka i propisa, apsorbiranju svega toga u ovom mjesecu u Bareku, Ramazanu, jer poslanik sa sedem u hadisu kaže dakle, da će se post i Kur'an zauzimati, činiti šefat, braniti nas na sudnjem danu, pa će post reći, kaže gospodaru, ja sam ga odvratio od hrane i užitaka, pa primi moje zauzimanje za njega, a Kur'an će reći, gospodaru, ja sam ga odvratio od spavanja noću, on me je iščitavao, pa primi moje zauzimanje, dakle, zalaganje za njega, pa kaže poslanik sa sedem, Allah dželešanu će primiti zalaganje Kur'ana i posta. Dakle, budimo pravi postači, iskreni postači, budimo pravi oni ljubitelji Kur'ana, Allahove dželešanu riječi u ovom mjesecu Kur'ana i zadobit ćemo, ako Bog da, ovaj šafat posta i Kur'ana na sudnjem danu. Peta vrijednost jeste da Allah dželešanu daje ponudu
široko otvorenih dženevskih vrata. Dakle, ovo je cijel mjesec Ramazan kada su otvorena dženevska vrata, pa eto da primimo tu ponudu našega milostivoga gospodara, gdje Allah Dželešanuhu je li nama šalje jasan znak da nas voli i da, kako poslanik sa sebe kaže, kada nastupi Ramazan, otvore se sva dženevska vrata, a zatvore se sva džehennemska vrata i šeitani bivaju okovani, to jest poležu se bilježi Buharinus. Šesta vrijednost jeste da je post lijek za ove smutnje, za ovo iskušenje koje je oko nas. Dakle, duša da nam se umiri, da naš karakter bude što čvršći, da shvatimo da je post jedan više dimenzionalni, jeli, duševno-psihički, intelektualni, jeli, način ukročivanja našega nefsa i čišćenja naše duše. Dakle, sam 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 rekao, smutnja za čovjeka može biti u njegovoj porodici, u njegovom imetku i u njegovom susjedu. A kaže, otklanja tu smutnju, obavljanje namaza, post i dijeljenje zekata. Dakle, mi to sve možemo imati u ovom mjesecu Ramazanu. Klanjat ćemo namaze, klanjat ćemo i teravije, postit ćemo, a neko će i dati zekat. Sedma vrijednost jeste da imamo prelijepu šansu da i meleci mole konstantno Allaha Dželešanuhu za nas, jer kaže poslanik sallallahu alejhi ve selleme, kada se u prisustvu postača jede, meleki na njega donose salavat sve dok ne završe oni koji jedu. Dakle, bilježi Bejhekiju u Šuabu Limanu. Dakle, ako mi postimo, iskušani smo da neko pored nas jede i nema obzira na nas post, na naš post, onda ako mi znamo da u tome momentu trebamo saburati, jer meleci donose salavate, uče raznorazne dole u tim momentima, jeli, kada neko konzumira i nema obzira na naše postenje. Osma vrijednost jeste da post udaljava čovjeka od džehennemske vatre, pa Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u hadisu kojeg bilježe Buhari i Muslim kaže o tome, Allah Dželešanuhu će 70 godina udaljiti vatru od osobe koja posti jedan dan na Allahovom putu. Dakle, samo zamislite jedan dan, a kamoli čitav mjesec. Dakle, to je jedan poseban motiv, posebno dražni slast da što ljepše i iskrenije iz dubine duše ispostimo čitav mjesec nas. Deveta vrijednost jeste da se postaču dole primri. Dakle, evo prilika mjesec dana da mi u audijenciji Allahove Dželešanu milosti i ljubavi iskoristimo, jeli, te beneficije. Pa kaže Boži poslanik sa sveme, trojici se dove upućene Allahu Dželešanu ne odbijaju. Pravednome vladaru, čovjeku koji posti dok se ne iftari i onome kome je učinjena nepravda. Njima se otvaraju nebeska vrata, kaže Boži poslanik, i Allah Dželešanu kaže, tako mi moju uzvišenosti, pomoći ću te makar nakon izvjesnog vremena. Hadis bilježe Ahmed Tirmizi i Nesai. I deseta vrijednost jeste noć koju je Allah Dželešanu posvetio čitavu jednu sure, sura Kadr, noć Kadr, o kojoj je poslanik sa sveme, kako bilježe Buhari i Muslim, kaže, ko provede Lejletul Kadr, noć Kadr u ibadetu, vjerujući čvrsto, nadajući se nagradi, bit ćemo oprošteni svi prethodni grijesi, misli se na male grijehe. Molim Allaha dragoga da nas obaspe u ovome mjesecu Ramazanu svim tim veličetima, kako on zna i umije, ove radosne vijesti prenesite drugima, zato što je Islam vjera radosti, mjesec Ramazan je mjesec radosti, Kur'an objavljen, u njemu jeste Allahov govor radosti. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.